Poštovani gledalci, dobar dan, moje ime je Srđan Ilić, a vi gledate Prave vesti Slobodne televizije. Mere za unapređenje izbornih uslova na koje se obavezuje izborna većina mogu da se primene u roku 2 do 3 meseca, a neki ranije najavio je potpredsednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, šef radne grupe za unapređenje izbornih uslova. Stefanović je za Radio Televiziju Srbije naglasio da se pojedine od predloženih mera mogu realizovati i za 7 dana, neke za 20 do 30. Stefanović je kazao da vlada Srbije želi da pokaže spremnost da se razgovara o svemu, o onome što vlada može da uradi uredbama i zaključcima, o onome što može da uradi Republička izborna komisija, kao i ono što može da uradi Agencija za borbu protiv korupcije. Ministar je istakao da se radi na zabrani funkcionerske kampanje, odnosno da se radi na pooštravanju kaznenih zakonskih normi i preciziranju šta su javni resursi i šta se pod njima podrazumeva. Kako je istakao, Agencija za borbu protiv korupcije će imati 5 dana da reaguje na kršenje propisa. Pripadnici policijskog tima u istrazi stradanja Davida Dragičevića identifikovali su čak 8 svojih kolega odgovornih za otmicu, brutalno mučenje i ubistvo. U pitanju je 8 neposrednih počinilaca zločina, a na taj broj tek treba dodati već poznate nalogodavce ubistva Davida Dragičevića iz vrha MUP-a Republike Srpske, piše list Oslobođenje u tekstu čiji autor Borislav Radovanović. Isti ljudi, kako se tvrdi u tekstu, prednjače u zabrani pravde za Davida, navodno zbog izbegavanja kazni do 45 godina zatvora. Na Brezovici u opštini Štrpce oskrnavljenje spomenika žrtvama Drugog svetskog rata javio je RTS, dodajući da su uklonjeni zastava Srbije i krst. Spomenik je podignut u znak sećanja na 46 žrtava, među kojima je bilo i 12 dece, koje su bugarske snage ubile na Vidovdan 1944. godine. Iako je zamenik gradonačelnika Goran Vesić pre nekoliko dana izjavio kako zbog rekonstrukcije rekonstruisanog Trga Republike saobraćaj neće biti zaustavljen, to se ipak neće dogoditi. Zbog radova na Trgu Republike od jutros je na snazi novi režim saobraćaja za motorna vozila koji će trajati do petka 27. septembra, kaže sekretar Beokoma Darko Glavaš. Za motorni saobraćaj preko Trga Republike prohodne su ulice Makedonska i Kolarčeva dvosmerno, dok dolazni saobraćaj iz smera Francuske ulice ide preko okretnice na Trgu Republike kod Staklenca i dalje ulicom Braće Jugovića, zatim Makedonskom i Kolarčevom preko Trga. Aktivnost u privatnom sektoru Nemačke je u septembru pala prvi put u 6,5 godina zbog neočekivanog produbljivanja recesije u proizvodnom sektoru i gubitka zamajca uslužnog sektora prema jednom istraživanju objavljenom danas. Indeks menadžera nabavke vezan za praćenje aktivnosti u proizvodnom i uslužnom sektoru, koji zajedno čine više od 2/3 nemačke ekonomije, pao je na 49,1 poen u septembru sa 51,7 poena u avgustu, saopštila je kompanija Markit, koja izračunava taj indeks, a prenosi agencija Reuters. Fudbaleri Partizana sjajnom igrom pobedili su večitog rivala Crvenu zvezdu sa 2-0 u 161. večitom derbiju u okviru 9. kola Superlige Srbije. Triumf crno-belima doneli su najskuplje plaćeni igrač u istoriji kluba Sejduba Suma, odličnim udracem sa ivice kaznenog prostora u 83. minutu i još jedan rezervista Zoran Tošić u sudijskoj nadoknadi vremena. Ono što je interesantno istaći je da Crvena zvezda za 90 minuta nije uputila ni jedan šut u okvir gola crno-belih. Večiti derbi između fudbalera Partizana i Crvene zvezde na kratko je prekinut u 76. minutu zbog uvredljivog transparenta na račun predsjednika Fudbalskog saveza Srbije Slaviše Kokeze. Transparent je nekoliko minuta bio na južnoj tribini, a za to vreme navijači crno-beli skandirali su protiv prvog čoveka Fudbalskog saveza Srbije, ali i protiv predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Jesen na severnoj zemljinoj polulopti počinje danas, dok u isto vreme za stanovnike južne zemljine polulopte počinje proleće. Na dan početka jeseni sunce u Beogradu izašlo je u 6 sati 25 minuta, a zaći će u 18 sati 34 minuta, što znači da će obdanica trajati 12 sati i 9 minuta, a noć 11 sati i 51 minut. Obdanica i noć će biti iste dužine 26. septembra, a sada da vidimo kako nas vreme u Srbiji očekuje do kraja dana.
Hvala vam što ste bili uz nas. Opširnije večeras u pravom dnevniku Slobodne televizije. Prijatno.